Novokneževačka lokalna samouprava nastavlja da dodeljuje sredstva porodiljama koje su dobile decu u drugom kvartalu tekuće godine. Dodeljena sredstva majkama u ovom kvartalu iznose 30.000 dinara po detetu. Majka dvoje dece, Jelena Vidaković-Sojanov, rekla je u razgovoru da planira da potroši dobijeni novac na potrepštine za decu. Puno nam znači, puno ode na pelene, maramice, kreme. Mislim, svaka pomoć je dobro došla. Sa predsjednikom imamo dobru saradnju i uvijek nam izađe u susret. Šta god da treba i u svakom slučaju puno znači. Predsjednik opštine Novi Kneževac, dr. Radovan Uverić, istakao je da lokalna samouprava na ovaj način pokazuje brigu o svojim najmlađim sugrađanima. Prema njegovim rečima, u ovom kvartalu rođeno je 17 dece. Ovo je jedna simbolična pomoć svim roditeljima novorođenih građana opštine Novi Kneževac. Nadamo se da ćemo u narednom periodu dobiti još više mladih stanovnika opštine Novi Kneževac, da ćemo imati pune škole, vrtiće i to je u svakom slučaju najveće bogatstvo opštine Novi Kneževac i naravno Srbije, države Srbije. Kako je na kraju zaključio predsjednik opštine Uverić, cilj dodjele sredstava jeste povećanje novorođene dece u našoj opštini.